Podrška pri učenju i ranom razvoju romske dece u Pirotu, ali i prevencija diskriminacije, osnovni su ciljevi projekta Centar za rano učenje Roma, koji se nakon 18 meseci privodi kraju. U okviru njega, krajem 2019. godine u naselju Rasadnik otvoren je Centar za rani razvoj, koji je okupio decu uzrasta od 3 do 5 godina. Sa njima su radile facilitatorke, njihovim roditeljima i imamo velik obuhvat dece sad u obrazovnom sistemu, odnosno pri redovnom predškolskom programu. Što je nama cilj da se deca socijalizuju, da se pripreme i da imamo obuhvat dece u pripremnom predškolskom, ali da imamo i veći obuhvat dece u drugim programima pri predškolskoj ustanovi kao i u celodnevnom boravku. Druga komponenta, odnosno cilj projekta, bilo je uspostavljanje socijalnog medijatora pri Centru za socijalni rad, a jedan od glavnih ciljeva jeste prevencija diskriminacije. Ja gde god idem i putujem stalno drugim gradovima, kažem da je prosto grad primer dobre prakse, nije da se hvalim, ali i tako je. Ovo je grad pokazuje još jednom da je grad tolerancije, da želi da radi na diskriminaciji, da želi da njegovi građani žive prosto bez diskriminacije, svi zajedno, i mi smo imali niz aktivnosti vezano za diskriminaciju, obuke zaposlenih koji direktno rade sa korisnicima, počeo od donosioca odluka do zaposlenih u uslužnom centru, do zaposlenih u drugim institucijama, zaposlenih u osnovnim školama, predškolskoj ustanovi, ali takođe su prošli jedan deo multikulturalnosti. Projekat Udruženje građana Ternipe realizuju u saradnji sa gradskom upravom, a uz podršku Stalne konferencije gradova i opština i finansijsku podršku Evropske unije i Vlade Republike Srbije. Kako je istakla Milica Golubović, pomoćnica gradonačelnika, projekat je opravdao svoj cilj i gledaće se da on bude održiv i u narednom periodu. Htela bih da kažem da je dobro što je grad Pirot pre izvesnog vremena doneo jedan dokument, to je lokalni akcioni plan za poboljšanje Roma. Kad smo doneli taj dokument, on je bio na papir, tako da kažemo, ali posle toga su usledili niz aktivnosti. Jedna od aktivnosti koja je zacrtana u lokalnom akcionom planu su i ovakvi projekti, dakle mogućnost grada Pirota da aplicira na različite projekte Evropske unije, pa smo došli i do ovog projekta. Takođe je usledila i dobra saradnja sa GIZ-om, sa Vladom Republike. Takođe imamo odličnu saradnju i sa različitim udruženjima koje se bave problemima Roma i poboljšanju položaja. Mogu da istaknem i zadovoljstvo radom mobilnog tima i operativnog plana koji grad već drugo godinu za redom radi sa SKGO-om. I na taj način se trudimo svake godine da poboljšamo položaj Roma. Povodom završetka projekta prikazan je i film o njegovoj realizaciji, a konferenciju su prisustvovali predstavnici gradske uprave, Centra za socijalni rad, predškolske ustanove, osnovnih škola.